Pehar namenjen pobedniku Kupa grada Pirota u futbolu u sredu će promeniti vlasnika. Posle trogodišnje dominacije fudbalskog kluba Vladimir Durković, u finale su se ovog puta plasirali Senjak i Dragoš. Prošlogodišnji finalista Senjak je u polufinalu savladao Gnjilan sa 1-0, a Dragoš posle boljeg izvođenja penala ekipu Vladimir Durković sa 5-3, u regularnom toku susret je završen nerešeno 3-3. Ovo je 63. finale Kupa grada u fudbalu. U ovom ciklusu učestvovalo je 12 klubova. Iz godine u godinu Kup grada Pirota privlači sve veće interesovanje ljubitelja fudbala. Ove godine 63. put po redu igramo finalnu utakmicu i po tome je ovo jedinstveno i takmičenje koje je na teritoriji Fudbalskog saveza Srbije jedno od najdugovečnijih, a Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga čuvaju tradiciju koju je svojevremeno Pirotski list Sloboda pokrenuo, tako da smo izuzetno ponosni, kažem još jednom, na ovo takmičenje. Ja koristim priliku da se zahvalim svim ekipama koji su učestvovali u kupu ove godine. Bilo je to stvarno interesantno takmičenje i očekujem da finale bude na pravom nivou kao što je bilo ovih godina. Ja posebno čestitam Senjaku i Dragošu, pošto su oni finalisti Kupa oslobođenja grada i želim da u jednu sportsku, fair i korektnu igru pobedi najbolji. Evo kakva su očekivanja predstavnika dva kluba. Kao što znate, prošle godine smo igrali finale, nažalost izgubili, ne sticajem okolnosti, evo nas godinu dana kasnije opet u finalu, godinu dana stariji, zreli, ne bih da preuzimam ulogu favorita jer to je jedna utakmica finale, mislim da su podjednake šanse, očekujem dobru utakmicu, neizvesnu i neka bolje pobedi. Prvo hoću da čestitam mojoj ekipi zato što je izborila plasman u finale Kupa. Naš klub sa tradicijom učestvujemo u nekoliko finala, zadnji put smo učestvovali 2005. godine, tako da je ovo stvarno za nas velika čast što uopšte učestvujemo u ovom finalu. Očekujem fair i korektnu borbu, dajem malu prednost ekipi Senjak zato što su malo više iskusni. Imamo povratnike u našem klubu, hoću da kažem, igrači koji su bili povređeni sad će da se priključe u finalu, tako da očekujem fair i korektnu i neka bolji protivnik pobedi. Pokrovitelj ovog takmičenja je grad Pirot. Finale se igra u sredu, na slavu grada Pirota Veliku Gospojinu, na gradskom stadionu od 17 sati. Pored pehara i medalja za finaliste, po tradiciji su obezbeđene i novčane nagrade za najboljeg igrača finalne utakmice i najboljeg strelca u ovogodišnjem ciklusu takmičenja.